Oni koji se ne sećaju prošlosti osuđeni su da ponove greške koje su drugi već učinili. Istorija se ponavlja, ali svaki put sve više košta. Ljudi proučavaju istoriju jer ne žele da ponove tuđe greške, kao i da nađu bolja rešenja. Biblija također potvrđuje da se istorija ponavlja, da postoji velika sličnost između načina kako su ljudi činili zlo hiljadama godina ranije sa načinom kako ljudi čine zlo danas. Međutim, Biblija ide i korak dalje. Biblijski istorijski događaji nisu samo opis drevne prošlosti, nego ti događaji predstavljaju i proročanstvo koje opisuje Božji plan da spase ljude. Da je Biblija nastala samo pod ljudskim nadahnućem, bilo bi malo verovatno da se događaji iz davne prošlosti poklope sa događajima iz budućnosti, a da to poklapanje ima nekog smisla. Međutim, ako je Biblija nastala pod nadahnućem Božjeg duha, onda je lako objasniti kako su ljudi iz davne prošlosti mogli da tačno opišu daleku budućnost. Kao vrhunac svega, Isus Hristos je tumačio istorijske događaje iz Biblije kao proročanstva koje su se ispunila u njegovom životu. Isus je čak i tvrdio da od ispravnog razumevanja proročanstava opisanih u istorijskim događajima zavisi i da li ćemo prihvatiti spasenje ili ne. Biblijska istorija kao proročanstvo. Kada je nadahnuo proroke, Bog je odabrao događaje iz istorije koji su ušli u Bibliju i prikazao ih kao makete budućih događaja. To su bile senke događaja iz budućnosti, kao odraz predmeta u ogledalu. Najvažniji istorijski događaj u Bibliji su proročanstva koja opisuju Mesiju, spasitelja koji će ljudima koji žele da se vrate Bogu ponuditi spasenje. Isus je rekao: "Pregledajte pisma jer vi mislite da imate u njima život večni i ona svedoče za mene." Isus dakle tvrdi da Sveto pismo svedoči o njemu. I to ne samo jedan deo Biblije, nego Isus kaže da pisma u množini svedoče o njemu. Na koji deo Biblije je Isus mislio? Ako ste pomislili da Isus govori o Novom Zavetu, pogrešili ste. U vreme kada Isus ovo rekao, Novi Zavet još nije ni bio napisan i postao je jedino Stari Zavet. Dakle, Isus tvrdi da knjige Starog Zaveta svedoče o njemu. Većina ljudi bi se setila stihova iz Isaije, zatim o mestu rođenja u Miheju 5.2 i sa mukom još ponekog stiha iz Tore. Međutim, kada Isus tvrdi da pisma svedoče o njemu, očekivali bismo da bi o njemu moralo da bude mnogo više nego samo par tekstova. Isus je čak i ukorio svoje učenike što nisu razumeli tekstove iz Starog Zaveta koji govore o njemu. Dvojici učenika na putu za Emaus, Isus je rekao: "O bezumni i sporoga srca za verovanje svega što govoriše proroci, nije li to trebalo da Hristos pretrpi i da uđe u slavu svoju? I počevši od Mojsija i od svih proroka, kazivaše im šta je za njega u svemu pismu. I reče im: ovo su reči koje sam vam govorio još dok sam bio s vama, da sve treba da se svrši što je za mene napisano u zakonu Mojsijevu i u prorocima i u psalmima." Dakle, Isus tvrdi da u njemu u Starom Zavetu ne piše u svega par stihova, nego je naglasio Mojsijeve knjige, sve proroke, psalme, a to je praktično celo Sveto pismo Hristovog vremena, skoro celi Stari Zavet. Šteta je što ova dvojica učenika nisu zapisali te tekstove i Hristova tumačenja, ali nam je time ostala draž ličnog istraživanja Biblije u kojoj Bog može i nama da to otkrije kao i ovim učenicima. Jedan od 12 apostola, Filip, također je u Isusu prepoznao ispunjenje proročanstava Starog Zaveta. Filip nađe Natanaila i reče mu: "Za koga Mojsije u zakonu pisa i proroci, nađo smo ga, Isusa, sina Josifova iz Nazareta." Dakle, ponovo tvrđenje da Mojsije u Tori piše o Isusu, a također i proroci. Apostol Pavle je u mnogim tekstovima Starog Zaveta prepoznao Isusa Hrista. "I uveravajući ih za Isusa iz zakona Mojsijeva
i iz proroka od jutra do samoga mraka. Zapazite da je Pavle u Starom zavetu našao toliko tekstova o Hristu da im je govorio od jutra do mraka o tome. To bi značilo da im je bar desetak sati govorio o tekstovima Starog zaveta u kojima je opisan Isus. Međutim, kada čitamo Stari zavet, nećemo naići na Isusovo ime. Postavlja se pitanje gde onda Mojsije, psalmi i proroci govore o Isusu u Starom zavetu. Pogledajte, na primjer, gde apostol Pavle vidi Isusa u Starom zavetu. Kada su Izraelci izašli iz ropstva u Egiptu i u pustinji pili vodu iz stene, apostol Pavle kaže: Ali neću vam zatajiti, braćo, da očevi naši svi pod oblakom biše i svi kroz more prođoše, i svi se u Mojsija krstiše u oblaku i moru, i svi jedno jelo duhovno jedoše, i svi jedno piće duhovno piše, jer pijahu od duhovne stene koja iđaše za njima. A stena beše Hristos. Mnogi Izraelci u ovom tekstu ni danas ne prepoznaju Isusa Hrista. Međutim, apostol Pavle ovdje govori da su ovi istorijski događaji u stvari simboli ili predslika spasenja u budućnosti. Prolazak kroz more predstavlja krštenje, to jest očišćenje od greha. Stena iz koje su pili vodu u pustinji simboliše Hrista kao vodu života, a jelo je Hristovo telo koje se za nas slomilo. Pavle u 11. stihu kaže: Ovo se pak sve događaše ugledi njima, a napisa se za nauku nama na koje posledak sveta dođe. Dakle, Pavle kaže da su ovi historijski događaji zapisani za pouku ljudima u budućnosti, koji će živjeti u vreme Božjeg suda. Reč ugledi na grčkom je reč tipos, koja znači tip, model, šablon, šema, primjer ili predslika nekog sličnog događaja u budućnosti. Dakle, ljudi ne prepoznaju opise Isusa Hrista u Starom zavetu zato što je opisan tipološki, u simboličkim predslikama. Istorijski događaji u Bibliji su modeli budućih događaja. Veoma je bitno da dozvolimo da nam Biblija da principe kako da tumačimo ove tekstove. Solomon, čovjek za kog je Bog rekao da je najmudriji od svih ljudi koji su živjeli na zemlji, ovako je opisao ovaj princip. Što je bilo, to je sada, i što će biti, to je već bilo, jer Bog vraća sve što je prošlo. Što biva, već bijaše, i što će biti, već je bilo, a Bog obnavlja što je prohujalo. Drugim rečima, biblijski događaji iz prošlosti predstavljaju proročanstvo za buduće događaje. Kraj sveta u prošlosti. Druga vrsta istorijskih događaja koje je Isus primenio na budućnost jesu događaji koji proriču da će Bog suditi ovom svetu i da će izvršiti presudu nad svima prema izboru koje smo sami napravili. Naprimjer, da bi opisao nemoralno stanje čovečanstva pred drugi Hristov dolazak, Isus je rekao da će se ljudi ponašati jednako nemoralno kao i ljudi pred potop, da će ljudi biti isto tako zli kao pred uništenje Sodoma i Gomora. Na sličan način, Isus je uporedio vreme pred njegov drugi dolazak sa vremenom pred razorenje Jerusalima i sa mračnim srednjim vekom. Nevolje Božjeg naroda u prošlosti opisane u Bibliji predstavljaju proročanstva o nevoljama Božjeg naroda pred drugi Hristov dolazak. Čemu služe proročanstva? Ljudi koji nisu ispravno razumeli proročanstva doživljavali su razočarenje, jer su očekivali sasvim drugačiju budućnost. Bog nam je u proročanstvima dao nacrt budućnosti da ne bismo bili iznenađeni i da ne bismo bili razočarani. Isus je ukorio čak i svoje najbliže učenike. O bezumni i sporoga srca za verovanje svega što govoriše proroci. Apostoli su bili razočarani kada je Isus uhapšen, kada je osuđen na smrt i kad je umro na krstu, jer nisu razumeli proročanstva da će se sve desiti onako kako je Bog to prorekao u Bibliji. Dakle, tumačenje biblijskih tekstova može da učvrsti naše poverenje u Boga. Za ljude koji će živjeti pred sam drugi Hristov dolazak, veoma je važno da ispravno razumeju proročanstva
da bi znali kako da postupe u iskušenju koje će doći na sav vasioni svet. Mi stojimo na pragu velikih i svečanih događaja. Mnoga proročanstva vrlo brzo će se ispuniti jedno za drugim. Svaki element sile uskoro će biti pokrenut. Istorija će se ponoviti. Stari sukobi ponovo razbuktati, a opasnost sa svih strana zapretiti Božjem narodu. Dakle, biblijska istorija će se ponoviti u budućnosti. Kao što senke imaju objekat koji pravi senku, tako preslike u Bibliji imaju stvaran događaj u budućnosti čiji su oni senka. Isus je dosta govorio o simboličkim pričama koje često imaju koren u Starom Zavetu. Naprimjer, Isusova priča o vinogradu u Matejevom evanđelju ima iste elemente kao priča o vinogradu u knjizi proroka Isaije. Dakle, ova proročanstva su povezana i treba pažljivo tražiti poruku u sličnim biblijskim tekstovima. Starozavetne slike su vrlo često objašnjene u Novom Zavetu, pa zajedno daju celinu i potpuno objašnjenje proročanstava koje je Bog dao. Dnevnici careva su proročanstva. U Bibliji postoje dve knjige dnevnika careva Izraela. Ako bi to bile samo beleške historičara, one bi imale historijsku vrednost, ali ne bi bilo potrebe da dnevnici careva budu deo Biblije. Međutim, Biblija tvrdi da su dnevnike pisali proroci i videoci, Samuilo, Natan, Gad, Ahija, Id, Semaja i ostali. A dela cara Davida prva i posljednja eno su zapisane u knjizi Samuila vidioca i u knjizi Natana proroka i u knjizi Gada vidioca. A ostala dela Solomonova prva i posljednja nisu li zapisane u knjizi Natana proroka i u proročanstvu Ahije Silomljanina i u utvari Ida vidioca o Jeroboamu sinu Navatovu? Ali dela Rovoamova, prva i posljednja, nisu li zapisana u knjizi proroka Semaje i vidioca Ida? Dakle, istorijske spise o carevima Jude i Izraela zapisali su proroci po Božjem nadahnuću, opisujući svoje vizije, proroštva i utvare. Po Božjem nadahnuću, ovi ljudi nisu opisivali sve događaje vezane za careve, nego samo one događaje koje imaju posebne moralne i proročke poruke. Budućim generacijama trebalo je ostaviti istoriju koja će biti aktuelna za sva vremena, a naročito pred drugi Hristov dolazak. Sotona u biblijskoj istoriji, car Tira i Vavilona. Čuveni opis Sotone u knjizi proroka Ezekijela u 28. glavi u stvari opisuje uspon i pad tirskog cara. Međutim, svaki čitaoc lako dođe do zaključka da ni ovo nije samo događaj iz prošlosti, nego i proročanstvo. Sine čovečiji, nariči za carem tirskim i reci mu: ovako veli Gospod, Gospod, ti si pečat savršenstva, pun si mudrosti i sasvim si lep. Bio si u Edemu, vrtu Božjem, pokrivalo te je svako drago kamenje, sard, topaz, dijamant, hrizolit, onih, jaspid, safir, karbunkul, smaragd i zlato. Onaj dan kad si se rodio, načinjeni ti biše bubnji tvoji i svirale. Ti si bio heruvim, pomazan da zaklanjaš, i ja te postavih. Ti beše na svetoj gori Božjoj, hođaše posred kamenja ognjenoga. Savršen beše na putovima svojim od dana kada se rodi, dokle se ne nađe bezakonje na tebi. Knez Tira nikad nije bio u Edenu, u Božjem vrtu, niti je bio heruvim zaklanjač na Božjoj svetoj gori. Zato je lako zaključiti da je istorijski knez Tira u stvari predslika Sotone na kome će se ispuniti svi detalji ovog proročanstva. Kao što je prorečeno u Otkrivenju i prorok Isaija kaže: progutat će ga vatra, neće postojati doveka. Reč Tir znači stena i očigledno je da Sotona pokušava da falsifikuje Hrista koji je prava stena spasenja. Dakle, pravo značenje Isaijinog teksta dobijamo
tek kad ga protumačimo simbolički, kada u istorijskom događaju vidimo predsliku Božjeg plana za spasenje ljudi. Na sličan način je i u knjizi proroka Isaije opisan car Vavilona, ali opis istovremeno oslikava i Lucifera. Tada ćeš izvoditi ovu priču o caru Vavilonskom i reći ćeš: kako pade s neba zvezdo Danice kćeri Zorina, kako se obori na zemlju koji si gazio narode. A govorio si u srcu svom: izaći ću na nebo, više zvezda Božih podignit ću presto svoj i sešću na gori zbornoj, na strani severnoj. Izaći ću u visine nad oblake, izjednačit ću se s višnjim, a ti se upakao svrže u dubinu grobnu. Naravno, car Vavilona nije pao s neba, ali je pokušao da se izjednači sa višnjim. Car Vavilona je predslika Sotone, a njegovo carstvo, Vavilon, od početka Biblije pa do kraja, predstavlja zbrku bezboštva i bezakonja. Ako pažljivo u Bibliji čitamo istorijske događaje vezene za Vavilon, vidjet ćemo proročanstva koje se ispunjavaju sve do Hristovog drugog dolaska. Postupci proroka su proročanstva. Proroci nisu samo izgovarali svoje proročanstva. Nekad su svojim postupcima demonstrirali šta će se dogoditi u budućnosti. Naprimjer, prorok Ezekijel je demonstrirao opsadu Jerusalima ležanjem pored opeke. Opeka je predstavljala opsednuti Jerusalim. Gvozdeni tiganj simbolisao je čvrstinu opsade, a Ezekijel je simbolisao napadača. Za svaku godinu bezakonja Božjeg naroda, prorok je trebalo da ležanjem pored opeke demonstrira opsadu i Božju kaznu. Jedanjem nečistog hleba prorokovo je glad koja će nastati. Kada je Isus govorio o vremenu pred njegov drugi dolazak, uporedio ga je upravo sa opsadom Jerusalima. Isus je govorio da oni koji imaju poverenje u Boga treba da napuste grad kad vide znake vremena koji se ispunjavaju. Prorok Ezekijel je u svojoj demonstraciji opsade Jerusalima također demonstrirao da će ljudi koji veruju Bogu napustiti grad. Ezekijel je usred dana prokopao gradski zid da ga svi vide, pa je izneo svoje stvari iz grada kao da se seli. Isusovo upoređenje opsade Jerusalima sa znacima njegovog drugog dolaska predstavlja još jedan primjer da se biblijska istorija ponavlja. Prorok Osija također je svojim postupcima davao proročanstva ljudima. Bog je rekao Osiji da se oženi bludnicom i rodi kopilad, ne zato što je to dobro, nego da tim postupkom pokaže Izraelcima da svojim bezboštvom postupaju prema Bogu kao bludnica koja svojim gresima sramoti svog muža. Postupak proroka je trebalo da ih pozove da se pokaju. U ova dva slučaja, preko proroka Ezekijela i Osije, Bog je naglasio da su postupci proroka proročanstvo, ali se dešavalo i da Bog ne naglasi da je neki događaj proročanstvo. Naprimjer, u knjizi proroka Jone, Bog nije rekao da su Jonini postupci proročanstvo, ali je očekivao da ljudi prepoznaju da Jonin boravak u utrobi kita predstavlja proročanstvo o smrti Mesije. Dakle, čak i kad Bog ne naglasi da postupci proroka predstavljaju proročanstvo, Bog očekuje da ovaj princip tumačenja Biblije primenimo i na druge tekstove. Isus čak ukorava fariseje što događaje vezane za proroka Jonu nisu protumačili kao mesijansko proročanstvo. Ako je Isus tumačio istorijske događaje kao proročanstva, onda i mi treba da tako razumemo Bibliju. Naravno, jedino ako dopustimo Svetom Duhu da nam otkrije istinu, razumećemo ispravno tekst Biblije. Ljudska tumačenja uvek nose sa sobom greške koje čitanje Biblije čine besmislenim. Avram je prorok. Za Avrama znamo da je bio patrijarh, junak vere u Boga. Međutim, šta mislite, da li je Avram bio prorok? Ako pročitate celu Bibliju, mogli biste lako da pomislite da Avram nije prorok, jer ništa nije prorekao. Međutim, Bog je u snu rekao caru Avimelehu da vrati Avramu ženu, jer je prorok. Dakle, lično Bog tvrdi da je Avram prorok. Kako da ovo razumemo?
Kako Avram može da bude prorok ako nije izrekao ni jedno proročanstvo? Ako primenimo princip da su postupci biblijskih ličnosti takođe proročanstva, onda sve dolazi na svoje mesto. Dakle, Avramovi postupci i događaji iz njegovog života su proročanstva. U 1. Mojsijevoj u 22. glavi Avram dobija nalog od Boga da na mestu koje mu je Bog pokazao prinese sina jedince na žrtvu. Avram je znao da Bog smatra prinošenje ljudi na žrtvu gnusnim i bezbožnim činom. Svakome bi bilo neshvatljivo da Bog traži od čoveka da uradi nešto što smatra nemoralnim i pogrešnim, nešto što je suprotno Božjem karakteru. Međutim, Avram je znao da Bog koji je stvorio svet ima dublji razlog zašto to traži od njega, pa je odlučio da posluša iako nije razumeo zašto to treba da uradi. Bog je stvorio život na početku ni iz čega, pa bi mogao lako da vaskrsne Isaka, jer je pre toga Bog prorekao da će Avram baš preko Isaka imati nebrojano potomstvo kao peska na obali mora. Međutim, to je i dalje ubistvo. Ono što Avram nije razumeo jeste da je Bog ovaj istorijski događaj iz Avramovog života namenio da bude jedno od najznačajnijih proročanstava, koje opisuje način kako će Bog otkupiti grehe ljudi koji mu veruju. Apostol Pavle svrstava Avrama u junaka vere. Šta mislite, šta je konkretno Avram verovao, pa mu je to Bog uzeo u pravdu? Avram je u postupku prinošenja Isaka na žrtvu prepoznao žrtvu koju će Bog prineti na tom istom mestu da bi pokrio grehe ljudi koji imaju poverenje u svog tvorca. Ta vera je opravdala Avrama na Božjem sudu. Reč Avram na jevrejskom jeziku znači otac naroda, a otac svih naroda je Bog. Bog je odlučio da prinese sina, utelovljenog Isusa Hrista, na žrtvu za otkup greha ljudi. Ovaj događaj predstavlja proročanstvo o tome kako Bog želi da spase ljude. Avramov sin Isak je u stvari predslika Isusa Hrista. Mesto žrtvovanja je brdo Morija, u zemlji Morija. Na jevrejskom reč Morija znači izabran od večnog, viđen od večnog, odnosno od Boga. Na ovom istom mestu, po Božjem proviđenju, Jakov je imao viziju nebeskih lestvi, po kojima su se anđeli peli i silazili. Baš to isto mesto, Bog je pokazao Davidu da je mesto na kome želi da Solomon napravi hram. Na tom istom mestu, posle 3 dana izvršavanja presude, zaustavio se anđel. Kao neposredno ispunjenje ovog proročanstva o Mesiji, koji će platiti otkup za grehe ljudi, na tom istom mestu, na brdu gde je nekada bio Solomonov hram, razapet je Boži sin Isus Hristos. Avram i Isak su istorijska predslika raspeća, proročanstvo da će Bog dopustiti da Boži sin zaista umre, da bi Bog imao zakonsko pravo da spase ljude. Reč Isak na jevrejskom jeziku znači podsmeh. Dok je bio na krstu, Hristu su se rugali, iako je on bio na krstu, da bi nas spasao. Rugali su mu se i što je Boga nazivao svojim ocem, kao što se Isaku rugao njegov polubrat Ismael. Isakovo rođenje bilo je čudo, jer je njegov otac Avram imao 100 godina, a majka mu je bila toliko stara da fiziološki nije mogla da ima decu. Isto tako je i Isusovo rođenje bilo čudo, jer je Isusova majka Marija bila devica. Pogledajmo ostale detalje ovog biblijskog događaja koji predstavljaju proročanstvo. Avram je poveo 2 momka sa sobom, kao što je 2 razbojnika bilo na krstu pored Hrista. Poveli su magarca, a Isus je na magarcu ušao u Jerusalim. 3 dana su putovali do brda, pa su 2 momka ostala, a otac i sin su nastavili sami, kao što su sami otac i sin ostvarili plan da spasu ljude. Isak je nosio drva za žrtvu, kao što je Isus poneo krst. Avram je podigao nož, ali Isak nije umro od noža. Kao što je otac okrenuo glavu od Isusa, na kome su počivali naši gresi, tako je Avram trebalo da se okrene od svoga sina. Isus je umro od bola zbog razdvojenosti od oca, a ne od koplja, kao što ni Isak nije umro od noža. Isak se nije opirao da bude prinesen na žrtvu,
kao što se Isus svesno predao da ga uhapse, nije se branio na sudu i nije učinio čudo na Golgoti da bi izbegao smrt na krstu. Bog se postarao za jagnje sebi na žrtvu kao što je obećao, a Avram je to prorekao rečima. Bog će se, sinko, postarati za jagnje sebi na žrtvu. Ovan, kojeg je Avram tada žrtvovao, zapleo se u trnje, što simboliše također Hrista koji je imao krunu od trnja na Golgoti. Predslika se potpuno ispunila kada se Isak oženio u 40. godini devicom Rebekom, a devica je simbol Božje crkve. Iako Avram nije rečima izrekao ni jedno proročanstvo, događaji iz Avramovog života su proročanstva koje opisuju veoma značajne događaje iz Božjeg plana da spase ljude. Prorok Jona kao predslika Isusa Hrista. Zamisli da živiš u starozavetno vreme, pred prvi Hristov dolazak. Zamisli da nisi pročitao ni jednu knjigu Novog Zaveta. Čitao si knjigu proroka Jone, ali u njoj nisi našao ni jedno proročanstvo, osim da je Bog prorekao Ninevljanima da će ih za 40 dana uništiti ako se njeni stanovnici ne pokaju. Međutim, onda sretneš osobu koja ti kaže: kao što je Jona bio u kitovom trbuhu 3 dana i 3 noći, to je proročanstvo da ću ja biti u grobu 3 dana i 3 noći. Drugim rečima, on kaže da je događaj iz života proroka Jone u stvari proročanstvo za smrt i vaskrsenje Mesije. Da li bi mu verovao? Kada ljudi ne bi poznavali Novi Zavet, malo njih bi danas poverovalo Isusu Hristu da događaj iz života proroka Jone predstavlja proročanstvo za Mesiju. Većina sveštenika, teologa i poznavaoca Starog Zaveta onog vremena negiralo je ovo Isusovo tumačenje. Smatrali su da Jona nije imao nameru da piše proročanstvo, da je to tumačenje van konteksta, da nije po pravilima koje oni uče na teološkom fakultetu i da je to samo jedan običan događaj iz Joninog života. Isus nema nikakvu diplomu iz teologije, a oni imaju doktorate ili su profesori. Tada im odgovoriše fariseji: zar se i vi prevariste? Verovali ga ko od knezova ili od fariseja, nego narod ovaj koji ne zna zakona? Međutim, Bog je govorio kroz laika koji nije obrazovan u njihovoj školi, a teolozi su pogrešili. I divljahu se Jevreji govoreći: kako ovaj zna knjige, a nije se učio? Neki od njih nisu ni smeli da kažu da Isus ispravno tumači Bibliju, jer je većina verovala u ljudsko, tradicionalno tumačenje koje nije ispravno, pa su se bojali da će biti izbačeni iz sinagoge ako javno prihvate Hrista. Suština naših izbora u životu mogla bi da se sumira jednim pitanjem: da li imam poverenje u Boga, ili u sveštenike, ili u profesore teologije, ili u ateiste, ili u sebe? Svako od nas, pre ili kasnije, doći će pred iskušenje da napravi kompromis i stane uz većinu, ili da ostane na Božjoj strani i bude odbačen od većine. Jedini autoritet koji stvarno zna kako da ispravno tumačimo Sveto pismo je Bog koji je nadahnuo pisanje Biblije. Ma kako da su obrazovani i inteligentni, ljudi bez Božjeg duha ne mogu da ispravno razumeju Sveto pismo. Dakle, kome biste verovali? Zar stolarov sin bolje tumači Bibliju od doktora teologije? Šta mislite, kome bi Bog pre otkrio istinu? Krotkom čovjeku skromnog izgleda ili ponosnom, uglednom naučniku koji religiju predaje na fakultetu? Čisto i smerno srce je sigurno dragocenije Bogu od ljudskog ponosa, ali u ljudskim očima često je drugačije. A onda stolarov sin kaže da jedini znak koji će im Bog dati da je on pravi Mesija jeste to što je Jona izašao živ iz velike ribe, što je značilo da Isus tvrdi da će vaskrsnuti iz groba posle 3 dana. Ovo je izgledalo teško da se poveruje, ali u samom tekstu proroka Jone postoje skrivene aluzije na vaskrsenje. Jona je svoj boravak u kitu ovako opisao: iz utrobe grobne povikah i ti ču glas moj. Jona je inspirisan Božjim duhom uporedio trbuh kita sa grobom.
To je bila očigledna paralela o kojoj Isus govorio. I ona dalje kaže. I rekoh, odbačen sam ispred očiju tvojih. Isto tako je Isus bio odbačen jer je nosio naše grehe i stradao umjesto grešnika koji se kaju. Ali ću još gledati svetu crkvu tvoju. Ovdje je prorečeno da će Mesija da vaskrsne, iako je bio u grobu, ponovo će gledati Božju crkvu. Ali ti izvadi život moj iz jame, Gospode Bože moj. Dakle, Bog će vaskrsnuti Mesiju iz jame, to jest iz groba. Kad nestajaše duše moje u meni, pomenuh Gospoda. Nestajanje duše je još jedna aluzija na smrt Mesije, a zatim prorok kaže svoje najbitnije tvrđenje. Spasenje je u Gospoda. Na jevrejskom jeziku reč Jehošua ili Isus na grčkom znači Gospod spasava ili spasenje je u Gospoda. Dakle, Jona je ovdje bukvalno napisao Isusovo ime, Jehošua Jahve. Jona je do detalja tačno prorekao sve, pa čak i da će se Mesija zvati Jehošua. Podudarnosti između događaja iz Joninog života i Hristovih patnji sigurno nisu slučajne. Iz današnjeg ugla prosto je neverovatno da obrazovani teolozi u ovome nisu vidjeli proročanstvo, a da su neki neuki ribari, carinici, pastiri i ratari razumjeli Sveto pismo na ispravan način. Neki ljudi smatraju uvredom za svoju inteligenciju da neuki ljudi tumače Bibliju bolje od njih. Međutim, Bog od nas ne traži da mu dokažemo koliko smo inteligentni, nego da dopustimo da nas On, koji sve zna, nauči šta istina stvarno jeste. Važno je naglasiti da Isus očekivao od ljudi da ovako razumeju Joninu knjigu i da je rekao da će oni koji ne tumače Bibliju na ovaj način odbaciti spasitelja i spasenje. Dakle, ne radi se o nekoj manje važnoj doktrini, nego o pokazanom nepoverenju u Boga, čime se krši prva Božja zapovest. Umjesto da veruju Bogu, ljudi veruju nekom drugom i postave ga na mjesto na kojem jedino Bog može da bude. Pogledajmo druge paralele između Jone i Isusa. Jonu bacaju more da grešnici sa broda ne bi stradali. Trebalo je da Jona strada da bi ljudi na brodu ostali u životu. Isto to je učinio i Isus Hristos. On je došao da strada da bi ljudi imali večni život. Uzmite me i bacite me u more i more će vam utoliti. I ona je morao da bude žrtvovan da bi ljudi ostali u životu. I ona kaže, ako hoćete da preživite, bacite me u more. Zapazite da Jona nije sam skočio u more, nego je trebalo da ga ljudi bace u more. Da bi Bog spasao ljude, nad Isusom je izvršena presuda koju nije On zaslužio, nego mi. Da bi mi ostali u životu, kao i ovi grešni mornari koji su se molili Bogu da ih izbavi. I ona je bio žrtvovan umjesto mornara, kao što je Isus Hristos bio žrtva za naše grehe. Ako se pitate kako Jona koji je bežao od Boga može da bude predslika Isusa Hrista, sjetite se da je Isus u Gecimani preuzeo na sebe grehe čovječanstva, da je za naše grehe otišao na krst i da je Otac u tom trenutku okrenuo svoje lice od njega. I ona koji beži od Boga ukazuje na Hrista koji nosi naše grehe, od kojeg Otac okreće glavu i u oba slučaja sljedeći događaj vezan je za 3 dana i 3 noći. I ona je govorio da će uništenje doći posle 40 dana ako se ne pokaju. Ninevljani su se pokajali i Bog im je oprostio. Kada je Isus započeo svoju misiju, njegova prva pouka bila je ista kao i Jonina poruka Ninevljanima. Pokajte se, jer se približi carstvo nebesko. Isus je rekao da će Ninevljani, koji su se pokajali na prorokov poziv, suditi generaciji koja je odbacila Mesiju, jer iako ih je sam Isus pozvao da se pokaju, većina ih je ipak odbacila Božji poziv. 40 godina posle Hristovog poziva na pokajanje, Jerusalim je bio uništen, jer se nije pokajao, i ona je bio znak toj generaciji. A Isus je rekao da je veći od Jone, jer je on znak celom svetu. Niniva se pokajala za 40 dana i Bog ju je poštedeo,
a Jerusalim se nije pokajao čak ni posle 40 godina i bio je osuđen od strane Boga i uništen. Pogledajmo još neke detalje dok je Jona bio na brodu kada je oluja pretila da potopi brod. Svi mornari su se molili, a Jona je spavao. Da li vas to podsjeća na Isusa koji je spavao za vreme oluje dok su apostoli mislili da će svi poginuti? Da li se ovo slučajno poklopilo ili ima još sličnosti? Ako je to jedina sličnost, možda se radi o slučajnosti, ali ako ima još sličnosti, to može da nam pokaže da su ova dva teksta paralelna i da Bog ima dublju poruku za pažljive čitaoce. Koje pitanje su mornari postavili Joni? Šta, ti spavaš? Ustani, prizivaj Boga svojega, ne bi li nas se opomenuo Bog da ne poginemo. Pogledajte sada šta su apostoli pitali Isusa koji je spavao za vreme oluje. A on na krmi spavaše na uzglavlju i probudiše ga i rekoše mu: Učitelju, zar ti ne mariš što ginemo? I ona i Isus spavaju, dok ljudima na brodu u oba slučaja preti smrtna opasnost od oluje. I u oba događaja ljudi ih bude, oluja je nadprirodno utišana, to jest odjednom je stala. Zatim, obojica pozivaju na pokajanje i sud je izvršen posle 40 dana, odnosno 40 godina. Ovaj događaj kada je Isus nadprirodno utišao oluju prorečen je na još jednom mestu u Starom Zavetu. Psalam 107 vrlo je precizno proročanstvo za oluju na Galilejskom jezeru koje su preživjeli apostoli zahvaljujući Hristovoj intervenciji. Da uporedimo sada ova dva teksta. Koji plove po moru na korabljama, odnosno na brodovima. I kad uđe u lađu, za njim uđuše učenici njegovi. I rade na velikim vodama. I gle, oluja velika postade na moru, da se lađa pokri valovima, a on spavaše. Duša se njihova u nevolji razliva, posrću i ljuljaju se kao pijani, sve mudrosti njihove nestaje. Ali zavikaše ka Gospodu u tuzi svojoj. I prikučivši se učenici njegovi, probudiše ga govoreći: Gospode, izbavi nas, izgibo smo. Kaže Gospod, i diže se silan vetar i ustaju vali na njemu, dižu se do nebesa i spuštaju do bezdana i izvede ih iz nevolje njihove. On obraća vetar u tišinu i vali njihovi umuknu. I reče im Isus: Zašto ste strašljivi, maloverni? Tada ustavši zapreti vetrovima i moru i postade tišina velika. Vesele se kad se stišaju i vodi ih u pristanište koje žele. Oni su videli dela Gospodnja i čudesa njegova u dubini. A ljudi se čudiše govoreći: Ko je ovaj da ga slušaju i vetrovi i more? Pokušajte da zamislite apostole koji su znali ovaj psalam i gledali kako se ovo proročanstvo ispunjava pred njima. Toliko detalja se poklopilo u oba događaja. Ovde se ne radi o svakodnevnim događajima koji su se poklopili, nego se radi o dva čuda koja imaju istovetne detalje. Ljudi na moru se mole Bogu da ih spase od oluje i Bog je preokrenuo vetar u tišinu, umirio je talase i svi su se radovali što im je život spasen. Neko bi rekao da je psalmista samo poetski opisao svoje nevolje. Međutim, Isus je pokazao da je ovaj psalam u stvari proročanstvo koje je on detaljno ispunio. Isusova logika tumačenja proročanstava ljudima je veoma neobična. Ljudi često zaboravljaju da Bog zna sve, da Bog ne greši i ništa ne govori slučajno. Ako je Bog nešto nadahnuo, to ima dublje značenje od onog koje se vidi na površini. Čovjek je često nesvestan svoje ograničenosti i neznanja, a zamišlja da zna mnogo više od drugih, a onda stavi sebe kao merilo istinitosti na mesto sveznajućeg Boga. Mi zaboravljamo da je Sveti Duh inspirisao Bibliju i da ljudska nesavršena logika nije dovoljna da se shvati cela poruka Božjeg sveznajućeg uma. Jedan profesor teologije i hermeneutike rekao mi je da je Hristos kršio sva pravila tumačenja Biblije koje su ljudi uspostavili, a koja teolozi i danas još uvek prihvataju.
Ovo je bio šok za mene, jer to znači da današnji teolozi ne bi prihvatili Hristova tumačenja Biblije da su ih čuli u Hristovo vreme, jer bi ih ljudska pravila tumačenja sprečila da Bibliju shvate ispravno. Oni kažu da je Hristovo tumačenje izuzetak od pravila i da jedino Isus ima pravo da tako tumači, a mi nemamo. Druga mogućnost bila bi da je Isus tako tumačio Bibliju jer je želeo da je mi tako tumačimo. Isus je svojim tumačenjem Biblije pokazao šta očekuje od nas da vidimo u biblijskom tekstu. Čak je rekao farisejima da im neće dati nikakav drugi znak ako u događajima vezanim za proroka Jonu ne prepoznaju proročanstva o Mesiji. U slučaju fariseja, pogrešno tumačenje Svetog pisma direktno je uticalo na njihovo odbacivanje Mesije, a samim tim i na njihovo spasenje. Psalmi su proročanstva. Ljudi obično ne očekuju da psalmi sadrže proročanstva. Psalmi su opis ličnog duševnog stanja, radosti ili nevolje koju proživljava pisac. Naprimjer, David opisuje svoje nevolje kada ga progoni sin Avesalom u 3. psalmu ili kada ga progoni Saul u 18. psalmu. Mnogi teolozi danas tvrde da ako pisac Biblije nije imao nameru da piše proročanstvo, onda taj tekst ne može da bude proročanstvo. Tako bi Davidove nevolje sa Saulom bile samo događaj iz njegovog života. Ako bismo pokušali da u Davidovim nevoljama vidimo neko proročanstvo, ovi teolozi smatraju da bi time piscu teksta nametnuli ideje koje on nije imao nameru da nam saopšti. Međutim, ako je pisac bio nadahnut Svetim Duhom, čak i ako ni sam nije razumeo dubinu teksta koji je pisao, Sveti Duh je mogao da tekstu da višestruko značenje. Tako psalmi, pored Davidovih nevolja, proriču nevolje Božjeg naroda pred drugi Hristov dolazak. 18. psalam je vrlo sličan događajima iz Otkrivenja, u kojima je opisan drugi Hristov dolazak. David otpisuje kako bezbožnici progone Božji narod, a Bog čuje njihov vapaj i reaguje. On ču iz dvora svojega glas moj. Zatrese se i pokoleba zemlja. Podiže se dim od gneva njegova, iz usta njegovih oganj koji proždire. Savi nebesa i siđe. Mrak beše pod nogama njegovim, sede na heruvima i podiže se. Od sevanja pred njim kroz oblake njegove udari grad i živo ugljevlje. Zagrme na nebesima Gospod i višnji pusti glas svoj. Ovo se nikad nije dogodilo u Davidovom životu. Kada je David bio progonjen, Bog nikada nije zatresao celu planetu tako da se pokolebala. Nije pustio vatru koja proždire, nije savio nebesa i nije sišao na oblaku uz padanje grada i užarenog ugljevlja i uz Božji glas. Psalmista je opisao ista proročanstva koje postoje u Otkrivenju, da ide na oblaku, nebo se izmače kao knjiga kad se savije, zatrese se zemlja vrlo i biše sevanja munja i glasovi, gromovi i tresenje zemlje i grad veliki i čuje se Božji glas. Sve ove sličnosti između psalma i proročanstava iz Otkrivenja ukazuju da i psalmi sadrže proročanstva. Psalm 22 također slikovito opisuje nevolju pisca psalma, ali u isto vreme i proriče Hristovo stradanje na krstu radi našeg spasenja. Bože, Bože moj, zašto si me ostavio? Ovu rečenicu Isus je izgovorio na krstu, da bi pozvao ljude da čitajući 22. psalam razmisle zašto ga je Bog u tom trenutku ostavio. Uzeo je na sebe grehe svih ljudi i Otac je zbog greha koji su bili na Isusu okrenuo svoje lice od njega. Kao da Isus kaže, zar da ovako ljudi reaguju iako sve činim da ih spasim? Ljudi, zapitajte se zašto me je Bog ostavio. Trebalo je da prisutni vide šta je Hristo sve podneo, a naročito razdvajanje od Oca da bi nas spasao. Ostavio ga je jer su naši gresi bili na Hristu i on je umro umjesto nas. Isus se nije žalio da ga je Bog ostavio, nego je pozvao ljude da prepoznaju da je Otac okrenuo svoje lice od njega radi našeg greha koje on uzeo na sebe. Hristos je dakle primenio 22. psalam na Golgotu i time nas pozvao da pročitamo i ostala proročanstva iz ovog psalma.
koji me vide svi mi se rugaju, razvaljuju usta, mašu glavom i govore. Oslonio se na Gospoda, neka mu pomože. Ovo se ispunilo u Matejevom evanđelju. Probodoše ruke moje i noge moje. Ispunjenje je opisano u Jovanovom evanđelju. Dele haljine moje među sobom i za dolamu moju bacaju žreb. Također je ispunjenje u Jovanovom evanđelju. Jaki volovi vasanski koji su opkolili Hrista bili su vođe naroda koje su otpale od Boga. Tu je bio i lav koji riče i želi da proždere svoj ulov, za koga apostol Petar kaže da je Sotona. Dakle, Isus je psalme tumačio kao proročanstva, iako su psalmi opisi duhovnih razmišljanja pobožnih ljudi. Isus je također primenio na sebe i psalam 31, 5. Stih, kada je bio na krstu. U tvoje ruke predajem duh svoj. David nije bukvalno umirao, nego je u prenesenom smislu opisivao svoje probleme, ali je Isus rekao da je Davidov psalam u stvari proročanstvo za njega. David je ovdje pokazao svoje povjerenje u Boga, da i kad umre, njegov život je siguran u Božjoj ruci. Pod premudrom inspiracijom od strane Božjeg duha, Davidov tekst je postao mesijansko proročanstvo. Drugi psalam je također proročanstvo o Mesiji. Reč Mesija ili Hristos na našem jeziku znači pomazanik. Ustaju carevi zemaljski i knezovi se skupljaju na Gospoda i na pomazanika njegova. Ja sam pomazao cara svojega na Sionu, na svetoj gori svojoj. Kazat ću naredbu Gospodnju, on reče meni, ti si sin moj, ja te sad rodih. Prema tekstu iz Dela apostolskih, otac je Isusa rodio tako što ga je vaskrsao. Poštujte sina da se ne razgnevi i vi ne izginete na putu svome, jer će se gnev njegov brzo razgoreti. Dakle, i ovdje opet Davidov život predstavlja predsliku Hristovog pomazanja, stradanja, vaskrsenja i dana kada će Bog suditi svim ljudima. I psalam 45.7 govori o pomazaniku, Mesiji, to jest Hristu. Ljubiš pravdu i mrziš na bezakonje. Toga radi, pomazate Bože Bog tvoj uljem radosti više nego drugove tvoje. Ovim rečima je David prorekao Hristovo pomazanje za cara. Isus je pomazan 3 puta. Prilikom krštenja pomazan je za službu, pred hapšenje pomazan je za ukop, to jest za smrt, i na kraju će biti pomazan da bude car koji će večno vladati svemirom. I psalam 110 predstavlja proročanstvo. Reče Gospod Gospodu mojemu, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojim. Ti si sveštenik doveka po redu Melhisedekovom. Ovdje Bog govori sinu. Ovo proročanstvo Hristos je ispunio posle vaznesenja. Seo je s desne strane ocu, dok ne budu pobeđeni njegovi neprijatelji. Ovdje Isus opisan kako vrši prvosvešteničku službu, pa psalmista kaže da je on sveštenik po Melhisedeku, a ne kao Aronov potomak. Ime sveštenika Melhisedeka znači car pravde. Carevao je u Jerusalimu. Na jevrejskom jeziku Jerusalim znači grad osnovan mirom. Bio je u isto vrijeme i car i sveštenik. Dakle, Melhisedek je bio upravo ono što Hristos jeste, pravedan car i sveštenik, naš posrednik na nebeskom sudu. Melhisedek je pred Avrama izneo hleb i vino, što su simboli Hristovog tela i krvi. Apostol Pavle kaže za Melhisedeka da je bez oca, bez matere, bez roda, ne imajući ni početka danima, ni svršetka životu, a uspoređen sa Sinom Božjim i ostaje sveštenik doveka. Psalmista ukazuje na to da Hristos nema početak i da je on pravi sveštenik i car. Dakle, vidjeli smo kako su se mnogi istorijski događaji iz Starog Zaveta ispunili u Isusovom životu. Isus je postavio princip tumačenja Biblije prema kome biblijski istorijski događaji mogu da predstavljaju proročanstva.
Mnoga od ovih proročanstava već su ispunjena, pa predstavljaju dokaz da je Biblija zaista knjiga koju je Bog inspirisao. Ove biblijske tekstove mi, kao ljudi vođeni svojim umom, nikad ne bismo protumačili kao proročanstva. Međutim, Bog nam je otkrio budućnost, događaje koji se dešavaju pred našim očima. Isus nam je rekao: Jer vam zaista kažem, dokle nebo i zemlja stoji, neće nestati ni najmanjega slovca ili jedne title iz zakona, dok se sve ne izvrši. Šta možemo da zaključimo iz svega ovoga? Proročanstva su Božji planovi, ono što Bog planira da uradi u budućnosti. Proroci su u Bibliji neka proročanstva otvoreno izrekli ili zapisali. Međutim, neka proročanstva prikazana su kao događaji koji simbolišu delove Božjeg plana da spase ljude. Događaj se neće odigrati onako kako mi mislimo da će se odigrati, nego onako kako je Bog to opisao u Bibliji, to jest kako je Bog u svom predznanju rekao da će biti. Sve ove primere pažljivi čitaoci Biblije mogli su da vide pod vodstvom Svetog Duha i pre nego što su se dogodile. Onima koji su iskreno tražili, Bog je otkrio istinu. I mi danas treba da vidimo ono što je napisano za naše i za buduće vreme, što Bog želi da nam otkrije preko Biblije. Ako sledimo principe tumačenja Biblije koje nam je Bog otkrio u Svetom pismu, naš duhovni život biće utvrđen istinom i poverenjem u Stvoritelja. Naravno, potreban je veliki oprez da ne bi tumačili Bibliju proizvoljno. Biblija tumači samu sebe. Molite se Bogu u krotkosti da vam otkrije istinu. Tražite u knjizi Gospodnjoj i čitajte. Ništa od ovog neće izostati i ni jedno neće biti bez drugoga, jer što kažem, on je zapovedio i duh će njegov sabrati.